I danas u Novom Sadu pravi zimski dan, oblačno tokom čitavog dana. Tokom popodneva pad vlažnosti vazduha uslovit će i smanjenje padavina. Temperatura od minus 1 do 2 stepena. Vetar slabijeg intenziteta južnog pravca. Vazdušni pritisak oko 1000 milibara. Sutra rast temperature vazduha, ali i jačine vetra. Jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 7 stepeni. Sutra ujutru vetar slab, tokom dana u porastu. Vazdušni pritisak 1013 milibara. Visoka vlažnost vazduha u narednim danima uslovit će promenljivo vreme. Sutra malo toplije i prijatnije uz prestanak padavina. Temperatura od 2 do 7 stepeni, ali i nešto jači vetar. Kiša će padati u noći između četvrtka i petka. U petak kiša tokom skoro čitavog dana, uz temperaturu od 6 do 10 stepeni. Za vikend osetno toplije, ali promenljivo vreme. Jutarnje temperature od 6 do 10, najviše dnevne od 16 do 18 stepeni, koliko se očekuje u nedelju. Bez obzira na nešto više temperature, visoka vlažnost vazduha uslovit će padavine i za vikend. U ponedeljak malo hladnije, temperatura od 2 do 7, bez padavina i sa više sunčanih intervala.